Konferenciju za novinare održao je i ministar bezbjednosti u savjetu ministara Dragan Mektić. I to u svom stilu. Uradio je ono što još nije zabilježeno. Lično je pozvao građane na protest opozicije. I ne samo to, ponudio je i more dezinformacija u kojima je demantovao i svog stranačkog šefa. U istoriji će ostati zapamćeno da je jedan ministar bezbjednosti neke države pozvao građane na protest. Pozivam sve građane da dođu sutra u Banja Luku. Izraze svoje stavove gore u Banja Luci, jer se u Banja Luci neće dogoditi ništa. Prepadaju. Mektić se tu nije zaustavio. Izjavom da nema nikakva saznanja o dolasku ekstremističkih grupa u Banja Luku, demantovao je sve bezbjednosne informacije MUPA Srbije, MUPA Republike Srpske, a zatim i svog stranačkog šefa Mladena Bosića. Gospodin Vučić me je zvao sinoć telefonom da apeluje da budu mirne manifestacije. Ja sam mu prenio naša saznanja da postoje organizovane ekstremne grupe iz Srbije koje se organizuju da dođu na, po našim saznanjima, kontra miting koji organizuje Milorad Dodik. Ako je Mektić govorio istinu, znači li to da je onda Bosić prevario premijera Srbije Aleksandra Vučića? Ako je Bosić govorio istinu, postavlja se logično pitanje. Zašto ministar bezbjednosti ne govori? Ili njih dvojica ne komuniciraju međusobno? U moru informacija, današnja preskonferencija Dragana Mektića postigla je samo jedan cilj – potpunu dezinformaciju.